Hej ljudi, Šaran ovdje. Prije nego počnemo, želim vas podsjetiti da je slušanje ove epizode vašeg omiljenog podcasta omogućila naša vjerna Patreon eskadrila, Pee Brewery, Printmania i Zemljani. Jedina financijska pomoć koju imamo je raja sa Patreona. Podrešite na CV jednostavno pretplatu na servisu Patreon na adresi patreon.com slash arnelsaric. Dakle, patreon.com slash arnelsaric. Donacije počinje od samo 1 dolar mjesečno. Doniranje je sigurno, jednostavno i brzo, a nama znači iznimno mnogo. Podreškom na Patreonu podržavate sve pod podcast iz radio produkcije, rad portala izvan svake kontrole i onaj koji kuca te ostale projekte kojima se bavim. Pi Brewery je jedna od nama najdražih krav pivovara iza čeg nastanka je mladi panker Cane. Pive su im super ukusne, prave su limitiranim količinama i brzo rasprodaju. Zato nemojte čekati niti časa. Naručite Pi Brewery okuse i obradujte nepce pozvom na 061 094 na adresi pibrewery.company.site ili putem društvenih mreža na at i b r e w e r y dakle, ako cugate, cugajte odgovorno i kvalitetno i bruvri. Printmania je specializirani print shop u Sarajevu koji nudi usluge printa na razne vrste materijala, a mi volimo da kažemo da su to tri sjajna momka naša raja, Deni, Aydin i Neven, koji zaista voli svoj posao i koji kontaktiramo kada god treba nešto da printamo, na odlične majice, dukserce, stikere ili platna. Posjetite ih na adrese Brčanska 17 na otoci u Sarajevu, možete ih pozvati na 062-891-189 ili im poslati poruku na društvenim mrežama Facebooku i Instagram Cilj udruženja zemljen je stvoriti jaku zajednicu harmoniju između ljudi i prirode i obilje zdrave hrane. A kad već govorimo o sjajnoj hrani i zdravoj hrani, istu možete naručiti od ekipe zemljana. U zavisnosti od sezoni mijenja se ponda nama za voća i povrća, ali sve što naručite je napravljeno prirodno, u ograničenim količinama i fakat je pravo dobro. Ovo može biti sjajna prilika da probate vegetarijanske, veganske i sirove i veganske proizvode napravljene u našoj zemlji. Izaberite zemljane. Više informacije o njihovoj trenutnoj pondi saznajte pozvom na 061 800 -540 ili slanjem e-maila na udruzenje.zemljani.gmail.com Ok, dovoljno reklame, uživajte u novoj epizodi. Može? Može. Dobro jutro, dobar dan ili dobro večer za sve koji nas slušate. Naravno, ne gledate... Nikad Nikad u životu, a ni tad Znači, možda ako nas neko zovne Naš konu, gosti, punk trepezarija Podcast versus podcast Može, može Našta na, na no. sam na konto Ja sam konto Ako budemo dogurali do 50 Da 50 radimo live pred publikom Odemo u AG, zakupimo AG zovnimo ljude da sjede I mi drobimo dva i pol sata To snimimo live podcast Može, može Prvi u BH Zavisno, Ako nam daju džaba Ako nam daju džaba. Nam I ako džaba. budemo imali sponzore. Ako se poveća podrška. Dragi moji dra, tako je. Dragi minile abaze, Mimo, Džesiba. Džesi Šarko, dobrodošao, dobrodošao u stotu jubilarnu emisiju <laughs> Punk 7, Trepezarije. Minus jedan broj. Ovaj, svi koji ste zapijeli na devetu epizodi, ovo, od devete do stote mogu samo Patreonci ovaj presušat. Mm -hmm. Ovi što smo nasnimili u par dana, ovih 90. 90 epizoda, Jednu. 91, a vi slušate, ova, vi ostali svi ćete moći poslušati ovu stotu jugelarnu. da. jubilarnu. Ako nam se pridružite na patreon.com slash Arnel Saric i podržite nas mjesečnom donacijom po vašem izboru, imašte priliku da slušate 10, 11, 99 i onda evo stota je live. Onda stota od džaba. Tako je. Ovo je podcast kojim se bavimo, od... kako smo danas se na to napisao, ovo je podcast kojem dva pankera seru o svemu i svačemu, a zapravo smo što se... Što ne... nas partikularno, ili... skroz ili uopšte ne ti ne tiče. Ne tiče. <laughs> što se apsolutno ne interesuje i o čemu nemamo pojma. Et. Jer ako na javnim servisima mogu raditi takvi ljudi, takvi novinari, zašto dva punkera koji su nekim čudom bivši propali muzičar, sva ti si bivši propali muzičar. Yes, yes, ti si ja sam, uvijek aktivan. Ja aktualan. sam aktivni propali muzičar. Zašto se mi ne mogu baviti svim ovim temom? Uglavnom, punk terpezarija, evo ga, deseta emisija, laže vas mima, mi kao što ste upravo imali priliku da čujete, blatantno, jedno najgrožnije laganje. Znate li ko laže u ovom trenutku više od mime? Samo Ruska federacija na svojim javnim I glaslima ja, I mediji. to, to mislim, To je to. Što se do ostalog tiče, apsolutno nema nikakve Rusi, lože u svijetu. Rusi, pa ja, tu. pa sve ostalo. Tako je. Rusi, pa ti, pa Srbi, pa, pa... moji bivši poslodavci. <laughs> <laughs> Sad možeš, a? <laughs> <laughs> pa neću, neću, da <laughs> se razumijemo. Zajbanicu na stranu. O, desilo se nešto jako, jako lijepo. Ovaj, zaposlio sam se prošlo, predprošli sedmci u četvrtku i četvrtak. I eto, iza sebe imam osam radnih dana u novoj firmi, u novoj industriji. Firma se zove Klika i te industrija i stvarno uživam u svom novom poslu poslu community menadžera, mnog, mnoga lijepa nova iskustva i, i stvari koje mene čini jako radosnim, zato jer baš sam nas govorio, osjećam tsunami koji dolazi različiti stvari u. koje... A, biće... Eto to, ne, nije tsunami flow, ovo je, ovo, ovo je jedan onaj tsunami iz izazova, iskustava i svega i fakat je dobro, dobra ekipa, mlada ekipa, onako oni su, ja sam ko onaj brko iz nadralice, sam vidjeti, ajmo ono, dobro je babrko. Dobro, ba pa ne tjera. Ma ja to, ono, znaš, ima, ima jedan taj flow u toj industriji koji je potpuno drugačiji od, od flowa na drugim poslovima, pravom je drago, evo, osam, vi govorim iz perspektive nekoga koji tu osam dana, Što nema kreiranja onih fiktivnih kriza Kao nešto kriziramo, nešto ima Nego imaju jednostavno zadac koji radiš Ako imaš neki problem, obratiš se kolekcijama, kolegama On tebi pomognu, ti pomogniš njima Jako je otvorena komunikacija Ono, nevjerojatno se to dopada Tako da, e, jednostavno sam pronašao jedan mir I otkrivan ga iz trena u tren sve više i više Ti si na e, godišnjem, jeli? Od danas, da Od danas, da I onda slijeduju nova iskustva. Iz... Sadnice pa ćemo vidjeti šta slijeduje. Nova iskustva. Sadnice. To je najvažnije. Ja, ja želim svu sreću i želim, pa, želim da ti bude divno i da se, da se obraduješ, da prije svega naučiš nove stvari. ra ja, mislim da je mene u posljednjih, pa ja ću reći pet godina, izuzetno šokiralo i najviše rastuživalo u mom poslu što jednostavno nisam učio nove stvari. Ono, konstantno mm -hmm. su bile nemogućnosti pa sam pokušavao i da druge ljude naučim nekim stvarima pa je bilo odbijanje iz različitih razloga. Tako dakle, da ono sad ide taj neki novi period, nova iskustva, novo sve i mislim da će to zaista biti sretno sretno hvala ti znači no, pa. moram primijetiti no, da obojica smo prije prije početka snimanja pa smo nekako rezimirali dan koji nam je bio pun nekih ups and downs, ups and downs ili, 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 malo haotičan ili manj, manje više zavisno ona i se dešavalo al smo evo sad u nekoj dobroj energiji to yes. je, to mi je nešto prav... Dale zbog 10. epizode ili 100 te ja ili, jesi, pojma. Jesi, jesi šta si ga skivao kad smo mi ovo prvi put istina je zapravo trpezarija nastala kod tebe u trpezariji mm -hmm. kad nismo opšt, apsolutno znali kako će se podcast zvati ljudi ako poslušaju tu nultu epizodu i bukvalno je to bio prvi jedini put da smo snimal Trepezariju kod tebe yes, yes. sve snimamo u ovoj Trepezariji ovdje uvijek je o nekako na samom početku projekta ljudi imaju ili nemaju nikakva očekivanja jesu li ti imao nikakva očekivanja? nisam, je... ono, što uvijek se nekako vodim u životu onaj da... da... Da ne očekujem nešto Dobro, puno lepo. ili da ne očekujem ništa, ali se ono, nadam, znaš, imam tu neku nadu bez optimizma, uložit ću svoje vrijeme, energiju, znanje u to, ali neću da očekujem da se ne bi totalno sjepao, znaš. I ono, to mi je neka vodlja u životu. Bilo to ovaj projekat sviranje, pisanje, ne znam, skate, ili nešto drugo, od treće, deseto. Da, meni je, meni je super zapravo što uh, ljudi su isto tako, tako, isto tako, tako, uh, tako ušli u ovu priču. Kako? E, da. Ela atacou? Né, Yudsu? bukvalno nonšalantno ušli, počeli slušati Jedan put počinješ ljude po gradu slušati kako pričaju o tome kao, e, slušao sam, joj, dobro je, joj, što ne imate video, joj, što se ne bavite ovim. Generalno su pravo posljednje iskustva. Negdje oko treće i četvrte epizode pričali smo o DKC pa je to izazvalo neku uh, lavinu reakcija iz različitih strane, imali smo uh, jeli, priču sa njima. Nekako bila je ta aktivna priča, onda smo imali priču sa, nažalost, priču sa, sa određenim jeli, akterima, ja bih rekao više pasivnim i furačkim na ovoj rock and roll sceni Sarajeva i Bosne i Hercegovine, pa su oni imali neke svoje reakcije, onda smo, ja sam odgovarao na te reakcije, ali dobro je što se izazvala reakcija i što Do. se stvari dešavaju, što se stvari pokreću i imali smo uvijek taj neki nošalantni pristup i razgovarali smo o svemu i svačemu. Čak smo počeli utezati to, negdje oko treće epizode, počeli smo pisati razno razne teme o kojima smo ćemo mm -hmm. razgovarati, počeli smo nekako to da istražujemo. Je li tebi onaj jednodovi tema onako bila teška ovih deset epizoda ili, ili su sve bile, ono, kao što se kaže, pjesmo pjesmom. Pa ne znam, neke su mi bliže, neke su mi dalje, nekad me ufatiš, ono, da na nešto možda da ne znam. Ili, šupački ili da ja to. Šupački mi malo. Ma ja, šukne me ja malo. Šukne, ali, a to je Sarajevski. Ma ja, ma na ja. Sarevski, na ja. je, jednostavno furka. Ne, pazi, šta tebi više šukam, to sam već veći Sarajevija kontaš. Ja, ja, to gradiš moram, sebi, a? Ma to malo moram sebe bustati. Srozan ti je bio, moraš ga malo. Pazi, moram, moram ga, bio je mlohav, tako je, da moram malo kontaš. Malo, ono, makar ga Ma to, nivelira, ga to. I onda mora biti travan, uspravan. I, I nakon toga naša stranka. Eto. Ja, ja mislim možem, da to možem, neka ideja. Je ušao Denis Grac. J, je ušao Denis Grac. A to ni, on je izašao iz naše, a ušao u DF u kakao zaokret na terenu. Ne, ja bi sam samo da zamlim nešto. Bila je jedna djevojka neki dan u Jazbini i bila je pravo na Valentna da sazna ime našeg podkasta. Nije znala o čemu se radi i tako dalje. I mi smo fino rekli vodimo podcast zove se Dobri frajer DF, Dobri frajeri. Do, DF i kažemo fino kaže ne, kako se zove? Ja kažem molim te malo taj prostor, lični, ne možeš mi tako prilaziti. S druge strane nepristojno je. Ako vidiš nas dvojicu i ako ti kažemo da se podcast zove Dobri frajeri, u čemu je problem? Činjencaj. I, i Činjenica je generalno moguće, evo da ne budemo sad na šupci mi. Činjenica je da nas jako često Miješaju sa Demokratskom frontom kao DF. Dobri frajeri, frajer, Demokratska fronta. Ma lako je to zameniti. Lako je zameniti ako smo Ono, suštinski totalno različito. Jes, mi smo dobri frajeri. Mi smo ja, dobri frajer. u, Ja u DF-u, ako je sad Denis Grac ušao u DF, nema tu neke baš dobri frajere. Pa ja. Mislim, Denis Grac. Jes ili je za piše g r a c ili g r a t z To drugo, grad. g r gr a t z Mogu biti a b a, -a, -a c Ali znaš kako je meni ovo originalno pod navodnike je a b b a s Nemo zezat. Pa ja kao Mahmud Abbas, palestinsko je originalno. Nemo zezat. Pa, je turs... ti krvi, jel ti imaš krvi ti? A ovo je turska verzija. Jer ti imaš krvi? Osmalijsko-turska. Dobro, svi smo mi Turci. Ja. Mislim, svi smo Srbi, ali... Ali Srbi Turci. I Srbi Turci. Ne, dobro, uglavnom nije važno ali ona, jel imaš stvarno onaj, pošto tamnoput i onaj... to je to, to to je ta. Oda, odasle. Dobro, Eko, palestinsko prezme, pa turska verzija, pa BH. Dakle, ti suštinski pripadaš onim nepoželjenim izbjeglicama. Ovim, ovim semitskim, ja nepoželjenim. Nepoželjenim ja, Ono, kad se digne onaj mimo kojem smo pričali sa mm -hmm. Onim, onaj spektar boja koji su prihvatljive, ja ne bih mogo ući, vjerovatno. Ja, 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 ja. Dobro, pazi, ali završio fakultet, uvijek su onaj visoko obrazovani ljudi nekako prihvatljivi i možeš im reći kao možemo ih usmjeriti. Ja, moji... da hodamo ono s diplomom ispred sebe. Da, da. da sve, moje diplome. Ja je sam, je. Jesam evo Abbas, bachelor, abas, evo jesam, jesam abas, evo... Jesam evo... Abbas, ali ličim evo. na vas. <laughs> Eto mi parole, dobro jebote. Oba da li svjesno smislu <laughs> to, parole. Ima, ima dosta nekih stvari koje su se izdešavale i dosta stvari koje bi mogle interesovati ljudi ili apsolutno ne interesovati na bilo koji način. Hajde da odmah krenemo oh, dok, dok, im držimo ovaj pažnju. Mm -hmm. uh, svirka, svirka 26. Svirka 26. i 3. Yes AG, Sarajevo, yes tri yes benda. Is. Vipera, Rules uh, i Popik. Mm uh -hmm. -huh. Uh, Punk, je rock and roll, hardcore, yes, yes, yes. Ideja je zapravo iznad svake kontrole. Uh -huh. ja odlučio da krenim uh, cijelom cj stazom uh, Big Bookinga s Real Metal Fest promoći, da napravimo taj novi, novu seriju koncerata kako bi pokušali da jedinimo ljude da dovedemo i fenove Popika, i fenove Dubioze, i fenove Strkleta i sve fenove moguće rock and rolla, gitara, čega god hoćete, apsolutno. Nek dođu i fenovi Brkova, ja stvarno Svi nema. njegovi dolazi. Svi njegovi dolazi i svi su dobrodošli. Zaista, šal na stranu dakle 26. marta opipavamo puls za neke veće stvari koje želimo uh, da uradimo, jer jednostavno mislimo da ima prostora u Sarajevu, da se Sarajevo zaželo, svirki i svega ostalog imamo ideju i da jeli, onaj, radimo neke veće stvari, ali potrebno nam je da vidimo da ljudi nas ne izdaju, uslovno rečeno ne izdaju na ovoj malu svirci. Dakle, ulaz za koncert Vipere, Rulsa i Popika je 7 konvertibilnih maraka, karte naravno možete kupiti u klubu AG na samom ulazu, međutim bit će u Pondi i karte Od 10km, te dodatne tri marke so takozvanim support pack, ki jim iznimno pomažete, ker odmada da ljudima kažemo, pošto ovo nije nikakva tajna. Dakle, od ovoga ne niko ne zarađuje, od ovoga se gube pare. I to se gube pare ekstremno nekim nenormalnim količinama. Međutim, ja sam ušao u tu, organizaciju pomalo krkanski, želje što da radim i kad sam sabrao nakon nekoliko godina nebavljenja time, kad sam sabrao koliko zapravo ima troškova od spavanja, hrane, bića, ovoga, onoga, benzina i tako dalje, treba nama tu mnogo više od stotinu prodanih karata da to sve izredamo. Tako da onaj, i taj support pack iznimno pomoći svi ljudi koji daju te tri marke dobit specijalne jeli, ograničenu seriju, limitiranu seriju stikera kojima će jeli, moći da se hvali svojoj djeci ili nekom i u budućnosti nekoj da su bili na tim koncertima to je neka, neki vid zahvale mi se zaista nadamo da ćete se pojaviti oba benda iz Zagreba koje dolaze su sjajni bendovi, usvirani bendovi Rules je hardcore bend osnovan 2015. godine i ekipa iz Karlovca iz Zagreba, Vipera je novi bend ali članovi su ih ih, ih, ih iskusni možda najpoznati je Igor Atlija koji je bio u Sarajevskom bendu Motherpig sa mnom, bio je također član Dizbaje Zagrebačke, koja je svirao u Sarajevu i pera njegov novi bend, Nješavina, Motorheada, Inepsija, da veoma zanimljiva struktura, izdali su EP Nest of Vipers, možete ga čuti na izvan svaki kontrole.com, tamo možete trenutno pročitati i intervju sa Popikom, a uskoro slijedi intervju sa Rulsima i sa Viperom kako bi ih malo bolje upoznali, u Viper je naravno i Sean, on je bio frontman jednog sjajnog du metal benda koji se zvao Hazarder, to je jedna jako dobra i iskusna ekipa i namjerno smo raširili nekako žanrove i hardcore i punk i rock and roll u nadi da će ljudi doći evo još jedan put ponavljam klub AG i ovom prilikom hvala Neši koji po hiljadi ti milionti put ono čini fakat sve što može što je njegove mogućnosti pruža nam jel priliku da sviram u tom klubu daje nam svu moguću slobodu da mi smo ti koji jel određujemo po našim zahtjevima troškovima i svim ostalima i cijene karate i ostalo on je zaista uvijek bio naj veoma veoma dobar i veoma otvoren čovjek i jedan od najvećih prijatelja underground scene, htio to neko priznati ili ne, on je faka to radio, nevjerovatno, tako da hvala Neši. Svirka je dakle 26. trećeg, ono što se desilo jako dobro ove sedmice, Diplomac izdala svoj novi album, Mainstream Horror, je li slušao album? Prašao single, nisam album. Nisi presušao single album? Sam presušao, to sam stigo, ali kako sam sad radio i prethodni vikend, i kako mi je četvrtak i petak, a taj dan ja mislim, on izbacio. Možda je bila sreda, ali ja stvarno bio u pripremama za četvrtak i petak koji su bili veoma haočni i zamorni, a poslije sam radio i vikend, je nisam stigo, nisam imao kad preslušati album, samo sam single ono kad je izbacio, možda dvije sedmice. Uh, e, mislim, da je ja mislim da je izbacio prvi put, 7-8 dana, dana, prije. prije. Ja, Eto, single sam pošao, single mi je dobar, tekst mu je zapravo, muzika mi je možda je malo i ponavljajuća u nekim ono, strukturama ali mi je tekst odličan. Tekst mi je predobar ovaj singla što je izbacio. verujem da će album nastaviti u tom ovaj, nekako pravcu. Sad sam na godišnjem poslušaču ga... Da, obavezno ga poslušaj. I... Možda još sutra. Ja ne znam koliko si ti... Mislim da smo već razgovarali o ovome, ali ja smo razgovarali prije nego što je objavljen single mainstream horror. Ne znam koliko si ti upućen na njegov stralaštvo, ali ja sam zaista veliki, veliki fan. I on je imao tu fazu. Ja to zovem rani diplomac, pa srednji diplomac, pa kasni diplomac. Nekako ranije do albuma. Srednji je onaj Mind Capital uh, i, uh, i, Mrtvi. Ne, ne, mrtvi, to je to je to je to je, to je rani. rani. On je, je rani, pa. on je ono baš tu bio pankerski izražen na ž, na ž, onda život je. Onda 2010-te Capital. E, jeste, jeste, 2010. i Human Reich. E to, to su prelazni. I ja. e, onda idu ide manjina, idu albumi koji su nastali poslije toga i oni imaju dosta eksperimenta u zvuku, iako je diplomac nekako diplomac, ne može ti to kao do kad ima taj taj fazon i to je sve sjajno od od bolno bolno ljubavnih stihova do nevjerovatne og, iz smijavanja, izvrtanja ruglu današnjeg uh, ovoga sample sample scratch scratch ne znam ja furke u rock and rollu i tako dalje, a novi album ima zaista sjajne uh, tekstove, veoma je kohezivan, sve pjesme su veoma povezane i mogu ti reći da je čak uradio i Big no-no za ovu politički korektnu uh, scenu u pjesmi Tupaku koji opisuje svoj, ja ne znam, da li je stvarni, jer ja više stvarno sa njim ne znam, da li je da li u, u, u pitanju stvarni ili ili lažni susret sa Tupakom, kaže srčno. Oho. Da, naravno, zašto ovo ja spominjem zato jer prve dvije reakcije koje sam ja čuo je jesi čuo šta je rekao. Znači odmah fokus je na tome, je Odmah je fokus na tome, nije fokus ni na Pošto čemu više drugom. Još što je tekst muzika značenje, jel, u, u, samo za, u zadnjem stihu čovjek bukvalno kaže dovoljno. Eto ja namjerno nešto da govorim sve redom da da ljudi poslušaju. Čovjek kaže dvije zadnje lajne u kojima apsolutno demolira bilo kakvu ideju da ima bilo kakav rasistički moment. Ano, mislim, čovjek je... Dakle, ta, dakle ono, genijalna je pjesma. Čovjek je čovjek, Tupak je, ona je toliko genijalna pjesma, toliko, ali ne mogu da vjerujem da su mi odmah ljudi rekli i sad našli stvar u svom tome. Nije više uopšte tolika zabrinuto za Damira Avdića koji živi u Sloveniji, a ono, da li će ne ići na osnovne neke javnosti, ali koliko smo isprogramirani, koliko je ušlo u nas da prvo to primijetimo, da prvo primijetimo, dakle, mož, možemo pristati na I na kamenjarske Srbe I na Balije I na, na najgorije moguće uvrede za ove narode Ali to je kao najnormalnije I onda kao neko kaže Nigerčna A kaže to u svrhu storytellinga I kao svi su uuu ja to, ja ja. to. to mi je nevjerovatno Uglavnom Sjajna je pjesma. Slušam, je Slušam. Um, divni, sarkastični, ludi graha kojeg ja stvarno, stvarno, stvarno volim. I ostale pjesme su fantastični. Dakle, album koji je meni već jako, jako prirastao srcu. I čuo sam da se sprema uh, koncert i dolazak u Bosnu i Hercegovnu. I imam neke informacije, ali pošto ne učitujem u organizaciji svega toga i ne znam kako se jel, barata trenutno s tim informacijama, ne mogu javno to da govorim. Uglavnom, jedan, jedan jako dobar album koji, koji vrijedi poslušati. Stišta, ti šta slušao, gledao ovih dana da da se vrijedi izdvojiti. I jedino sam sinoć pregledao film ovaj Pablo Neruda. To sam gledao jer godinama. On izašao od 2016. A mislim da sam vidio plakate 2017. u Zagrebu kad sam bio u Maju na ovome Basku. I otad mi je taj film što uvijek moram ga pregledat, moram ga pregledat. Jer mi se stvarno poštujem. No, iako nisam ga toliko čitao, uvijek mi je onaj cijenjen jer je to zapravo jedan od rijetkih isto pjesnika koji je bio i mislim nije pa možda ne rijetkih, koji je bio komunista i komunistički komunističkoj partiji, to nisam znao da je bio i senator u u čileanskom ovome parlamentu. I dobar je film, nije moj baš ono tip filma kad se radi o biografijama i autobiografijama, mislim, takvim, takvim, takvim vrstama, ali, ali dobar je film. Tako da sam sinoć to odgledao, slušao nešto, nisam ovih dana posebno neke nove stvari, osim, eto, singla možda, <kuh> grahe, pa ću to sad nadoknad. Je kad slušaš slušam, radio? Slušam, slušam, li... znaš kad slušam radio? Radio slušam u autu. E pa to, mislim. Ako se vozim autom, ako trebam negdje ići da moram onaj korist auto, tad puštam, tad slušam radio i to razne stance. Obično bude dobre muzike na 99, e ovo je sve. Na 99? Ja, 99 još uvijek ima radio. On ide, ne znam Sarima ko to, vodi, ko to uređuje, nemam pojma. I stvarno ovako, zvijezdica je 99 zvijezdica. Tako stoji na onom displejčiću malo od radija. Neki dan, better Religion punk, punk, rock song. Kako to? Na 99. Kocka 99. Govorim, kad sam došao nađe, govorim, jebote, znaš šta sam sad čuo? Sad, šta? Bad religion radi, Na 99. Mogu, na 99. što inače, sam svima govorio stvarno super imazike, bude metala, um, naš ono razni, ne znam, bude nekad granđa, ali nikad nisam čuo Bad Religion radi. Ja ne mogu da vjerujem, ja sam mislio da je znači, 99... Ako i kad dođem do kontakta, ono, da. pisao ću, e, čuo sam, čuo sam vas na jednom bosansko-hercegovačkom radiju. Punk rock song išla. Ne, ne, mogu da vjerujem, vjerujem. ne što. mogu da vjerujem. Mislim, možda je neko uzeo frekvenciju, pa sad to nešto ide, ali ja zaista ne mogu, ono, nisam ni upoznat. Mislim, koliko ja znam, kada, kada se 202 dvojka gasla, to je bilo 2009. Tada je gradonačelnik bio Alija Behmen, Yes, su mu bili. Uh, Suljagić se tu moto, ne znam šta je on bio. Emir Suljagić je bio tu. Emir je, da li je bio on tada u Gradsko? Nije, on posle bio u kanton. Nešto je bio, ne znam kantona. nija šta je. Bio je uh, Miroslav Živanović. Živanović. Jeste, on je bio dogradonačelnik i bio je dogradonačelnik onaj Igor što je bio u SDP-u, pa je sad bio neki socijaldemokrati, ja ne neki, je, neki ja. pa se na skimu završava prijezme, ja. ne mogu se sjetiti nije, nije crnjanski. Ja. Uglavnom, on su nije bili. nije sigurno. I znam da je, da je tad bila priča kao primjeno se gradonačelnik. Mislim, ja sad iz ove perspektive kontam da nikad nije ni bila ideja da se 200 dvojka spasi. Da ma ja, se, ma to ono, samo možda vas primljeno iz Kortazije. Ma ja, nego radi, smo ja. primljeni iz Kortazije, a mi kontali idemo sa kao gradonačelnik. I znam da, je, da sam tačno tad konto, mislim, nisam imao nikakvu ljubav prema SDP-u i tako dalje, ali sam bio kao ono, e, možda ćemo lakše malo pregovarati. S njima nego... Sa njima je ja. Sony SDP, ono, mi ušli, našno izražavanje za prenutosti, klimanje glavom u stranu. Isto kao da bi još bolje, ono, kao imali ste izanje vrata pa Ajna, u stranu. Pozor, Aha, e, to je to klima, ja klima s glavom. Da, da, strašne situacije za kulturu. Da, da, vi se stvarno strašno trudite. Ja sam imao, ne znam, 23, 24 godine. Ja sam konto, ono, moći ćemo, izvučemo. Mislim da je to možda bio jedan od, ono, od, od početaka mog pada poverenja u bilo koga. Mislim, svi se razočaramo nekad u nešto. Ja sam se možda tad, ono, izgubio posljednju, čak ne postojiću nadu da ti, ono, vlast može promijeniti bilo šta. Spomenuli smo malo prije radio i ti si mi rekao da ima novi radio u gradu, e, online radio u, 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 pitanju i koliko sam uspio da skontam na čelu je jedan od ljudi koji su bilo onako aktivisti sredinom 2001. dekade 2000. godina. pa jesu on je aktivan koliko toliko i danas, koliko stigne, ja njega onaj, poznajem, ja mislim, alo 2010. ili tako, aj ne znam tačno koja je godina i ono, uvijek smo nismo se nikad toliko odružili, ni toliko dobro poznavali, a uvijek, uvijek smo skupa surađivali u nekim raznim aktivističkim inicijativama i slično. Riječ je o Darijanu, koga zna, mislim da će skontat, koga ne zna, možemo, možemo onaj proslijediti njegov kontakt, da mu ne spominjem prezme, da ga ne uvaljujem Ma ja ne, znaš, je li, ne znam jel mu sušti, zbog... da želi da mu spomenemo ime? Zbog posla je slično, uglavnom on je pokrenuo jednu web strancu slash, uh, kako da kažem, slash portal, ali koji će imati svoj radio. Mislim, za sad je to pušten radio, zove se jež.ba. Uh -huh. Ja mislim da, da se to, tome može pristupiti na ovo radio.doc.ba kroz publish, kroz jež. Tako Točka nešto. Ba. Mislim, možemo možemo ostaviti tako ostav ćemo u ovaj, link. Da, ostavićemo ovo ovaj, na kaksa opciju. I potreka. ostavio je uh, otvorenu opciju da ukoliko neko ima uh, i hoće želju da se priključi ovom, ovom njegovom projektu ideji, ukoliko hoće da vodi taj online radio ili da kreira svoju emisiju, to to može, to je dostupno. Da. Jel je se je razgovarao sa njim ili ima kakve veze sa ima li kakav koncept ili nešto uh, nisam slično? Nisam, samo mi je poslao ovo, ona nisam onaj razgovarao, nisam ga vidio. Uh, za vikend sam mislio da ću ga vidjeti pa da ćemo ovaj, uh, razgovarati, ali nisam ga vidio, on mi je sam poslao u porku, pustio sam radio, nije još to postao, ali sam se zadao, ko bude slušao, nek šalje komentare, ko bi radio kakvu emisiju, neka me kontaktira. Pa je super, dakle, Tako definitivno da otvoreno. Ona je, neko bude, ona može se nama javiti, pa ćemo mi proslijediti direktno kontakt, ako treba Darijana. Jer, naravno. Jer, naravno. on zna više i bolje informacije. Naravno, ja bih, ja bih svim mladim ili ne znam ko uopće sluša ovaj podcast, svim ljudima koji mogu jel, da izdvoje malo vremena i to, ne znam na kojoj bazi, da li je volonterska ili neka honorarna, ili to je Darijan odlučio da pokrene ovu cijelu priču, kako god svakamo čast, bilo kakav trud je, vrijedan pohvale i promocije, ali uh, želim da kažem da ako niste nikad radili u medijima i želite da se okušate, onda probajte za početak to rati na radiju, jer radio je nekako pomeni ultimativna sloboda i ultimativno ono mimo ilaženje sa svim onim nekako ružnim što je u novinarstvu nas prisutno, clickbait, vakva nakva ono sranja koja jednostavno nemaju smisla i čine našu profesiju, novinarsku profesiju onako degutantnom u dobu kada većina ljudi je nažalost dovoljno ono nepismena da ganja samo pornografiju, crnu hronku i sport, a mediji su ono dovoljno siromašni i to dovoljno beshrabreni da samo takve sadržaje nekako i pružaju. Sjetih se da a nisam zapisao ovdje, mislim nije nije bitno. Kontaktirao me radio Slobodna Evropa. Jo, kao muzičar/ slash podcaster, punk trepezarije, da im komentaršim, uh, muha im je bila gošća, Aha. Uh, ne znam je sad, Maša, je Maša Ravel. Uh, Ravel? Aha, ja mislim. Maša Ravel im je bila gošća i kontaktirao su mene da im isto komentaršujem nešto rep, trep scenu u Sarajevo, Dobro. VH, I šta si rekao? trep cajke i slično. Svašta je nešto bilo, mislim, dao sam izjavu, pa možemo u sljede, sljedeći put kad to izađe, pa možemo isto komentarsat. Aha, ali... Pa ni... je napamjet, ono, da mi je ono, da, su on, da, će, da, da me kontaktirali kao podcastera punk trepezarije. A to odlično. To reći. Pa mi je to interesantno bilo, jer ću staviti ono nešto kao, ne znam, muzičar i ko host punk trepezarija, Divno, divno. Eto tako. Pa ne su Osvančamo u pan, u, u radu slobodnoj Evropi. To je odlično. Dakle to je to je taj meta, to je taj meta moment. i pravo mi je drago što ste kontaktirali iako ja blebečim pravo često pa možda ljudi misle da je da imam dominantnu ulogu u podkastu, ne, on Dominatrix. Ne, nisam. <laughs> Ona mi ima ja sam baš co hostovi i to je tako nego ja prirodno laprdam. Znaš kad će biti taj prilog? Ne znam, nisam još još mi nisu poslali da je to kao gotovo, Aha. tako da ne znam kad će biti ovaj kad pošalju Inače, u Martinu sad trebao da izađe novi broj Out of the Darkness fanzina za koji pišemo. Bojca, ti ovaj put nisi trebao pisat. Ali sam uletio. Pa si uletio. Koliko se uspio da skontam kasne tekstovi. Va. ona yeah. problematika, mislim, <laughs> bilo kako. Yeah. A jeste, stvarno. Zna, e, tu, e, vidiš. E e, što... ja ne znam, ja sam dostavljio na vrijeme dosta sve. Ovaj put smo se ono dogovorili da ja ne napišem dostavim prostor za druge. Ja sam ostavio. Onda smo na kraju, ono, kad si rekao ja sam dostavio tekst, uredništvo Out of the Darkness sam kontaktiralo. E, postoji li još DKC? Nažalost, DKC je zgrada u kojem sam obitavao mm. pa Par mjeseci je bila srušana Ja sam rekao ne postoji, srušena je fizičko ono smislo, ali kolektiv još uvijek ono opstaje i ostaje, traže novi prostor koji će se useliti, izviđaju po Sarajevu i dogovaraju se održavaju sastanke. Kao mošli ona je napisao to njima ako treba intervju da obaviš, ako može. Ja sam ono aj prihvatio rado, rekao može nema problema, tako da ću ja u sljedećem, eto, broju ipak imati broj, ne u klasičnoj formi kako sam do dostavljao kolumnu, svoj autorski tekst, napisao sam uvod i ona je klasična forma pisanog intervjua sa kolektivom e, uh, kulturni centar Sarajevo. Eto, super. E, za sve vas... Posla, tako? Ja sam zvršao to. Ja sam malo bio kasnio, pošto sam putovao u Novi Sad, onda mi je nemanje rekao da je sve ok, da ne moram žurti. Završao sam tekst i rekao su da su zadovoljni, tako da meni je, meni je drago i dobar je, iskreno čeno, dobar je tekst. Ono ću, dobar je tekst, hvalim samog sebe. Ljud će proceniti, ali dobar tekst. Ali kad sam ga pročitao nekoliko puta, sviđa mi se tok misli i ideja koju sam... Nevratnije sam ja to dugo u sebi nekako čuvao, čuvao i trebao mi je pravi forma da to izađe iz mene. I onda sam dobio taj slobodnu tu temu, nekako sam je povezao sa Out of the Darknessom, tema je o, o Sarajevskoj sceni, o, o sceni u Bosni i Hercegovini, o tome kako je na samu nu sada trenutno, ali sam ispričao priču o tome kako se ja vidim u prošlosti i kako se vidim u sadašnjosti i u budućnosti kao dio te scene i dodao bih evo bez onaj lažne skromnosti integralni dio te scene, jer htio ne htio, ono jebena sam budala koja i dalje da, prisutna tu gdje jeste. Mada. Želim ovim putem samo da da kogod slu ako želi primjerak novog broja fanzina, nek mi se počne javljati ili nek nam pišu da. pa ćemo mi to da, počnemo se javljati, javljati ili izvan svake kontrole ili na radio ili meni lično preko broja ili ih maila. Uh, ma mislim da većina ljudi koji su uzmali ima moj broj telefona pa se može javiti ili preko Discord kanala kojeg jeste, jeste, vodiš. imaju, imaju ljudi Discord kanal, odnosno imamo mi Discord kanal, ima dakle mnoštvo mjesta, ali napomenut mi ljudima kad budemo znali da je to što u štampu, napomenut ljudima. A ja, ali eto, možu, mogu se početi javljati da ih pišem pa da, da mogu ima, ima i te. Napisao si nešto za Euroviziju. Šta si napisao za Euroviziju? A šta sam napisao? Igor Mandić, tekst Promete e, i... E, to ću mi reći. Am, dajem... Mi... Konstrakta. Da. Konstrakta si, slao si mi tekst. Ono je jako dobar tekst i onda samo na iskontu da je ženska je neka u pitanju, jel? I to sam slao tekst ne pjesme sa Eurovizije, nego druge pjesme koja se zove Mekano, ja mislim. Uh -huh. Odličan mi je tekst te pjesme. To je dio, ona je objavila na YouTube, kako sam ja poslije saznao. E, tu sam pjesmu isto čuo na radiju, recimo. Ja. Jedan dan čujem pjesmu, kako, a posnatni glas, ma je li ovo konstrakta? Ma jes konstrakta. Ko je konstrakta. Koje je konstrakta? Ne znam. Nije rekao pjesma s ali odličan tekst je bote. I onda sjedim za kompjuter, kad sam izašao iz auta, sjedim za kompjuter, googlam to što sam zapamtio, googlam i izbacim tekst. Probam naći tu pjesmu, nema je. Ovu pjesmu neka. Mm -hmm. I onda nađem taj triptih na YouTube koji je kao ono tri pjesme su spojene s potom, i nekako i tematski. Ta pjesma Mekano je treća o, u, u, ovaj, u, nizu. odličan je tekst, odličan. Ova mi je čak od tog, od tog triptiha, čak mi je najslabija ova što je otišla na Euroviziju, ova što je bila na Beoviziji, a ova prva, eto sad joj se ne znam, ne sjećam imena mi je, isto bolja nego Eurovizijska, ali slabija nego ova Mekano. Konstrakta je već dugo na sceni e, muzičkoj. Ja sam je znao kao pjevačicu benda Zemlja Gruva. Ali nisam mm -hmm. znao da ona, ono, ima sa strane da radi ovoliko. Iako sam otkrio, evo sad kad sam ovo googlo... Ma kako ćeš preživjeti ako ne radiš sa strane? Ma jabolan, moraš radit sa strane. I kao Artekca i, i pjevat. Tako da vidim da objavljuje kod njih na YouTube kanalu, eto tu sam našao te stvarke i odlično mi je stvarno ova pjesma Mekano. Dobra i super je ova pjesma, izazvala je mnoštvo reakcija ova inkorpore Sanu što ide na Euroviziju jer tipa pokazala je neke ono stvari u samom žiriju i koliko se ne znam koliko je taj neki ono trash folk dio Srbije e, probao sabotirati ili nije htio da ona uopšte ode, jer to smatra kao, znaš, ono, komentar su, dje će ovo ti, znaš, ono, treba narodnja ako ti će, ono, glupa pjesma Sara i ovo, ili ne znam šta. I, tako da ona malo sjebala ta establishment, ono, učmalu sredinu, ova, jer su svi je mislili da će otići, ne ono, znam, ili Aca Lukas ili Sara Stanis, i ovo. Stanj, zveri, Aca Lukas. Aca Lukas je bio kandovo za Euroviziju i poludio kada je izgubio. Je. Danas sam našao komentar u kojem psuje nešto tipa De nemojte me jebat, pušite ga, nemoj, sad ću be na, nešto gradonačelniku Beograda ovako ufat, znaš, kamera neka gore snima sve njih, ono, takmičare. I ono, kad su valjda oni sabrali bodovi, proglasniju pobjednicom, on je poludio. Ja. Tjaca Lukac je bio na, na Beoviziji, kandovo se za Euroviziju, koja će biti u Italiji jer su ono, italijani pobijeli prošle godine. Jo. Nema pojma ko je Sara, jo. Ma Sara jo je neka pjevačica koju, ne znam, na no, neka ono nešto ona, nešto ona u Po Srbiji I nisam je ni, ni ti oprešla te pesme, ono, je, samo sam vidio komentare, ono, ima već mim na, na, nje, njenu na račun, jer ona valjda očekivala pobjedu i onda se sjebala kad je ova konstrakta pobjedla, kad je Ana Đurđ pobjedla. I onda su radili ljudi mimove, a ona se nije oglašavala par dana nakon što je izgubila, mislim, što je izgubila. Ma znači. ja. A eto je danas ovaj, naletio na acu Lukasa, Čujaca, Luka, Asa, Luka, ne, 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 Ja sam a, isključen, stvarno. Ludlo, ludlo. Ja sam čito, ono, bukvalno, nisam je pratio, a poslije sam čito dobre, ono, ne znam, evo, Jergović je juče napisao isto svoju analizu. Portal Bilten ima isto odličan odličan tekst o, o, mislim, o recimo, po, uslovno rečeno, fenomenu konstrakte i njenom tekstu, ono, umjetnica mora biti zdrava, zašto nema knjižicu, a i mašina, jedan portal koji, inače, ne pratim, ali sam upratio njihov komentar kao, ono, o važnosti a, javnog zdravlja u smislu, nebitno da li umjetnica mora biti zdrava, ali slično bitno je da on, svi imamo kvalitetno i besplatno javno zdravstvo. Eto, to je to je što sam sebi zapisao da, da, da mi je palo na pamet da, da porazgovaramo. Umjetnica... Nisam nijem sad upratio cijeli taj proces, ali ono, oni je kako u Srbiji, tako i van Srbije. Znaš, recimo, zna za Hrvatsku pjesmu Eurovizije? Viš, ono, uopšte se ne, znaš, ona je pravo, ono, šiftala malo stvari. Da. Moguće da će sutra ona biti inkorporirana u cijeli establishment, nije sporno. Ali malo uzdrmala i tekstom i, i ne znam, referencom na Ma Marinu Abramović i svojim, onaj, scenskim nastupom i slično stani, umjetnica mora biti zdrava, ali to nešto, umjetnica mora biti zdrava, nešto, to. Yes. E, pa to je na TikToku to, to. sad popularno, a ja, pa, a, nešto pleše. to, je to. Ja, to je Mislim, ovaj, slobodno me pita, je, odakle ja znam da je to, da je to popularno na <laughs> TikToku. A ja, ti sad na TikToku. na TikToku, ja? Ne da sam na TikToku, ja sam TikToker, oficijalno, da se ti ja razumijemo, oficijalno sam jedan od najpoznatijih TikTokera iz Bosne i Hercegovine, <laughs> za jebancu, znači, da stranu. Znači, već su u trendingu za Sarajevo, Dakle, već smo, evo, vidim, imam, dakle, evo, zadnji put kad sam jutro samo Et budaletina, jel? Jes, et budaletina. Mm -hmm. Imam evo tri nova followera. Opa! Evo imamo tri followera, imamo... Ma imamo sva što ima komentara, svakakvi, svašta ima, mi nešto pišu. Ima ima, ima, ima sve. imam 375 followera, u sedam dana sam skupio. Sebe sam nazvao, jel, je TikTok neznalcom, zato jer stvarno tek učim ovoj mreži ako želim da istražujem nešto, moram da vidim šta je to nešto. I dugo vremena sam ja zaista živio u potpunom neznanju vezan za TikTok. Znao sam da to radi nešto pleše, radi divlja duete neke itd. i tako dalje. Da sam ja počeo da snimam i između ostalim, među glupim klipoma koje pravim, snimao sam kao recenzije hrane koje naruči na klopi i klip koji je najgledaniji ima 28.700 pregleda. Ja mislim kad bi sabrao, kad bi sabrao sve, sve na youtube je, ja. sve što sam radio, nemam 27.000 28.700 i ne mogu da vjerujem ono kao u prosjeku glupost koje postoje imaju po 5000 pregleda i onda sam uh, skontao da je zašto je TikTok sad toliko popularan zašto ga ljudi vole, zato je engagement toliko dobar i toliko je slobodan da ljudi bukvalno imaju priliku da bolje izražavaju svoje... Ima algoritmiranja ima algoritmiranja. Mislim, ali nema ga onog kako je Facebook ali, usrao ono, stvari e, to je to. Dakle, nek, Facebook no. i Instagram su toliko usrali stvari da sam ja prvi put ove godine zaista počeo da razmatam da razmatram ideju. Da razmatram? Da razmatram ideju. Kako? E, ovako. Mm E. Ne <laughs> mogu sad ga. <laughs> Pa <laughs> dobro. Dobro, čega, ajde, ma neću rezat, ba, ma nek nek, ba, nek ljudi, Pa da se smiju ljudi, ma niko se ne smije. Fakat, smijete se e, ljudi, ba. To, to pa, je, Mislim da je Rambo rekao, ono, društvo, ilo, zemlja koja, koja je izgubila osjećaj za smije, koja ne, se ne smije, propala zemlja. Ja. Bukvalno, evo da ono, se vratimo. Kako sam se malo prije referio na Bertolt Brehta s ovim, ono, jadna je zemlja koja treba heroje, o, možda se i ovo Rambovo prenijeti. Može. Ono, jadna može. je koja se ne smije, koja nema smijeha. Jest, jest, bukvalno jeste. Ili, ili ima usilnog, ili ima, he, jer smo mi ipak bili uvijek naši, priznajte, Humber, strašni, tako to. Ne, razmatram opasno teoriju da je zaista više bespotrebno ulagati resurse u promociju na Facebooku, na Instagramu. Dakle, njih samo trenutno drži masivnost, ali ono, ja objavim nešto na, na, na jebenom Facebooku i to vidi sto ljudi. Sto ljudi, a... ljudi, kao lajka like mi strancu, šesto vidi sedamdeset. Pa stante jebem u majku, ako je... A, pazi, ono, ako je paid service, onda daj da ja mjesečno moram da ti platim 20 dolara

Ja ne mojme držati ono, to, furat on... me džaba je, visible to everyone, a ništa, ništa nije, nije visible to visible anyone. Visible samo za deset najvećih na svijetu, jel? To je to, mislim, su ja. je, jako je. Jako je sad Facebook Instagram postavljen krivo i to je zapravo snaga TikToka. Ali zašto većina ljudi ne može da shvati da TikTok jeste publika ta mlađa raja i to sve. Ali ako dovoljno puta klikneš not interested, fakat ti počne izbacivati veoma brzo stvari koje te interesuju. Tako da recimo moj feed, taj neki Kao random, gdje mi ubacuje, to se kod njih zove for you page, i na njega mi sad ubacuje tutoriale, ne znam nija simulacije grafičkog 3D modelinga ili neki stvari stvari koje me interesuju, načine recimo obrade zvuka i te stvari ima jako puno how to, ima jako puno tutoriala, onda pratim nekoliko onih kućno odgojenih naučnika koji kreiraju kao topove vazdušte, ludila potpuna, ima pravo neki dobri stvari ima dosta hemičara, ovo ne zajebavam se, nisam akademičari, <laughs> nego ljudi kao tope metale, prave neke predmete, pokazuju kako određeni element djeluje sa drugim elementom. Pravo ima dosta stvari, međutim, ono što je mene baš prepalo nekako ko roditelja je taj prvi feed kad se tek onaj, kad instalirate aplikaciju, ti možeš gledati, scrollati sve bez da imaš account. I onda on najvjerovatnije jedini parametar koji ima je tva geografska lokacija i kreniti izbacivati videa iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, odnosno regiona. Brate, to je jebeni horor. Kad sam čuo kad je puklo. E, legalizovana pornografija. Ja dok gledam guzelja guzca odrasle žene, da se razumijemo, Alexis Texas, ko pola Texasa jedan guz i okreće je se faca, ti tu vidiš što nema 14 godina. Uželost. I to je ono kao moment, jebote, grob, ono, baciš mobitel od sebe, neugodno ti u stanu, hoće li te neko vidjeti sleđa, znaš ono šta ja. gledaš, bak, on taš, mm. užas, užas, dakle, legalizowana pornografija, jako puno nekog materijala koji je, ono, nasilan, agresivan u izvedbama, onda oni imaju te, ono, i momente, ma to, ju, e, to, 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 to imaju takvi nekako, ono, gardovi, ili imaš, ono, kao, djecu koja, ono, kao, lip-sync rade, ona, Ne, kao pa pusti neku ja, ja. pjesmu to su senarnjaci najgore vrste kako I ti... helikopter što je e bio to, trendi, e bro. to je to ono helikopter neki ono sam vidio kao objavim negde vijes kao Travis Barker and uh, kako ja. zato, Kurtni Kardashian i Fazlija Fazli, ono. kako je Fazli, do njih? na zamsti tog riča. Kako Bolj. dođe trend odavde? Ne možeš do, da vjeriš. Daš, do ono, sredinjeni što, što je ali. najgore od svega, čitao sam Fazli i rekao da ništa para od toga nije dobio. Najerojatnije mu je ono neko zaštiti autorska prava i hapio boga oca. Žalosno, malo žalosno. I ono, kad skontaš ono, mogao si recimo na početku svoje karijere potpisati neki ugovor, dat ono, predat, ono svoja prava nekom drugom i kasnije ono, 50 godina kasnije ostvarti ono milijarde u zaradi i neko ne da marke. I zato jer ono kao sa sedamnim bio glup kurac mm. i potpisao se nešto vjeruj, vjerujući da ćeš biti slobodan kasnije da, da praviš neki. A neko neki, uzima, atljeništa. a ti ništa. neko, Svaki svake godine, svakih mjesec dana pol milije uđe od Amusa stavi. Jesi ti kad bio prijavljen u Amusa? Nisam. Jo, našak u Amusa, nis. dobro. Nisam. Znaš koliko sam nam se, do koliko spra, koliko se dobio na ovom Zdobio... sad osad? Koliko sam dobio prve dobio? Kako... Znaš koliko sam dobio? Znaš koliko sam dobio s ukupno para? Nula maraka. Ništa. Znaš koliko, a znaš koliko su mi onaj upisali? Prvi godin su mi upisali, ne znam nija, 14 maraka, ali su me popisali kao autora pjesama Loisa, Vlade, Georgijeva i to. Dakle, na radiju Gračanci negdje nešto, neko ludlo. Onda... ti tu, ma, kao ne, Ma niđe veze, to neko ludlo njihovo. Onda nakon toga nisam godinama, onaj, on, on bi kao trebali svakih pola godine da ti predaju izvještaj. Ma kakav izvještaj? ništa, Moje ja nisam dobio bez... nula, nula svega i ono kao pojente da ti isplate te kad dođeš do 50 maraka, onda ti kao krenu spočinuti. I kontam, Haveru, od čega ću prije do pare... Od čega ću nabit 50. Ovako, to. Od Amusa ili od Google reklama na ISK. Dakle, to je još uvijek dvoje nisam siguran šta će mi prvo isplati. Ovo je ono potpuno... Šta će potpuno, prvo do 50 stići? Ma ja, ono, užas, potpuno... Ne, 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 pazi, ovaj, Google Ads ti traži 70 eura da bi, ti, da, da, da ti bi mogo da izvući. Ali vjeruj mi, ja mislim da sam bliži tim 70 eura ja, unazad 9 godina nam, prijave na Google reklame. Dobit ću za prvu isplatu. Ono, ali Amu si, Amu si užasno, Do, ja, a, rock and roll scena neklika reklame. Ja imam prvi onaj, block trackers i block, block ja, ads ja. i ono kao, mm -hmm. eto stavio sam reklame kao nek kuca nešto. Kon tam, više nije ono da moraš instalirati ads blocker, dolazi ti automatski ja, ad blocker. Ja, ja, ono, ja, ja. naš, pojim da, ga, da ćeš morati moraš naš tutorial kako da ga ugasiš, ono, jer ga ugasiš, mm. možeš mahat ušma. Šta nam mi ostalo od ovih tema danas? Mislim da nije ništa, osim jednog tvog sjećanja na Igora Mind je li? E, napisao si tekst na, na portalu Prometeji i ja te upitah ko je čovjek bio ja stvarno, lik mi je na slici mm -hmm. poznat, ali ne mogu imena da se sjetim, ne mogu da ga stavim u kakav kontekst o kom je se radi, možete reći našoj publici? Prije sedam dana zapravo prije osam u trenutku, ovog, u trenutku snimanja ove emisije umro je Igor Mandić, poznati možda, ja sam rekao najbolji postoje Miroslava Kr Krleže, književnik, esejsta, publicist, književni kritičar, ali njegov opus je toliko velik bio da ne mogu nabrojati, ono mislim, ako bi sad stavljao ga u kategoriju neke epitete nabrajo, jer je on čak imao knjige sa svojom suprugom i o gastronomiji pisao je o muzici. Pripisuju mu se i to ne od strane njega, nego pripisuju mu. Da e, on prvi počeo pisati o kulturnim i kulturološkim studijama u Hrvatskoj kad to nije postojalo na fakultetima, to jest univerzitetima u Hrvatskoj, pa je nekoliko godina prije smrti dobio čak počasni doktorat na univerzitetu, ja mislim u rijeci sa kulturoloških studija. Jer je pisao o antropologiji, muzike i kulturologiji, ne znam, etnologiji i slično. Najbeskompromisniji i zapravo najprovokativniji hrvatski pisac koji ima, koji je umro u 83. godini što je naglasio u tom trenutku čak i umiranja. Ima scena znači, iz bolnice, njegova supruga već spričala da je on ležao u drugoj sobi, a sestra je pitala koliko godina suprug ima i dok je njegova supruga govorila 82, on se iz druge sobe derao, ne, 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 83, iako mu je rođen dan tek u novembru. Bravo je uvijek insistirao na tim datuma i godinama rođenja, pa sam ja to i naveo u ovom je tekstu objavljeno na portalu Promete, kao za kraj, e, mislim, napisao sam neki kratki omaž njemu i njegovom dijelu, jer me stvarno i oblikovalo i nesvjesno, ovaj, ako, ako mi kažu ljudi da sam preoštar ili predirektan, vjerovatno je to nasljeđe. Igor koji uvijek takav bio i I napisao sam da je on najbolji. On je recimo jednom tekstu napisao da je njemu Jergović, da ga vidi kao naj ono, življeg duha hrvatske scene i književnosti i da ga vidi kao nekog nosioca mladog hegelovskog duha. Ja sam, ja sam recimo tu rekao, jedino što se ne slažem u ovom trenutku, ona, nisam sva djela naravno išitao sa ova, Igora Mandića, rekao sam, ne slažem se da je Jergović taj neka najsvježa krv na, na, hrvatskoj sceni, nego da je upravo to bio stari Mandić. I kako sam ga nazvao, on je bio panker među, među filozofima, panker među pisicima i on, iako za sebe je smatrao da je nije niko ništa to izjavio u emisiji Nedeljom u dva, i kako je bio ono, pravi, javni ono intelektualac ove stare evropske škole, znaš, ono. I recimo bio je bio panker, potvrđuje da nije koristio e-mail, da nije koristio telefon, a tekstove pisao na ono kucačoj mašini, davu. Morao se naći s njim u kafani. Ja zato sam čitao ovaj znači to samo ve uredništva Lupiga za koji je pisao tekst i utajni list. Morao se naći s njim u određenom kafani u Zagrebu, on koji je on onaj dogovorio pit, pit snim da ti on donese tekst. A u svojim knjigama si isto onali bi tipa predsmrtni dnevnik počne joj pišem ovaj dnevnik, juče sam krenuo, napio sam se sa nekog vina onaj, kući dok sam jeo, ne znam, ribu sa slavicom, to moj supruga. Onda sam otišao, kaže, ostalo mi je 20 kuna, očeo sam kupio dvije dvoltre, ali sam kako već bio pijan od onog vina, pao sam bio kada je na udario glavom u trotar on <laughs> to otvoreno piše, ono, njegov, svi znaju za njegov ovaj, taj gurmanski, hedonistički moment. slobodni duh. E, slobodni duh, najslobodniji možda tu duh. Puno je izgubljeno, naravno, život je ovaj, njegov bio i težak u posljednjih 15 godina i onda sam to napisao taj tekst, žao mi je što sam od januara pripremao se za intervju s njim, Sad u maju, u Zagrebu, nadao sam se mi, ali eto do toga neće doći, pa sam se u jednom kratkom tekstu oprostio s njim i napisao sam moj naklon, dragi Igore. E, hvala vam što ste nas pratili u desetom izdanju e, Punk Trepezarije. E, sad ću samo da ponovim nekoliko stvari. E, ljudi koji su nas podržavali sve ove godine putem Patreona, odnosno sve ove mjesece, e, mjesece... Jesice. Hvala vam puno. Ja, nažalost, zbog obave za drugih i poslovnih i nekako sada revidiranog radnog vremena i svega, neću biti u mogućnosti da izbacujem epizodu ekskluzivno srijedom, već ćete slušati petkom kad svi ostali. Nadam se da vam to nije problem, nadam se da ćete razumjeti da jednostavno se ne može stići, da moram nekad spavati. Eto, zadnji put kad je bila ova deveta epizoda, u tri ujutro sam rezao i ono pišem i sjedim i ono kao imam prvi radni dan sutra ja nisam kosopru, nisam se istuširao, ono, trebao sam leći, otići, normalno ja režim podcast, ali stvarno, ono, obećao sam nešto i pokušao sam i fakat ne mogu, moram tu povući. E, zato nećemo obećavati ručnu... ništa, da, ručnu... ništa ne očekujte. Ne, ne očekujte ništa, hvala vam i sve ono što dajete, bukvalno, ove hostinge koje plaćamo i sve, stvarno znači i ono, nevjerovatno nam pomaže da to sve održimo i kad crkne nešto dopremi, možemo da popravimo, tako da hvala svima onima koji nas, jel, ne prate, mogu nas početi na Patreonu, onaj, podržavati. Hvala na 10. tom znanju, faliti na jednom sjajnom iskustvu. E, na kraju kreva moram treći da su me u procesu intervjusanja za ovu kompaniju pital za Punk Trepezariju, naš zajednički poznanik Darijan i ono ja sam bukvalno rekao čovjek kad me pitao kao zašto to pokrenuo, rekao sam da ljudima da mi imu, jer bukvalno mi ima je lik kojeg ljudi trebaju da čuju to mi je fakat ono jedno od najistinitih odgovora koje sam rekao. Čak sam rekao kasnije Gerancija zbog toga dobio i ovaj posao. Carson, ej, e, tako da, mislim, viš, prepoznala klika i dobro stvar da sam pronašao tebe, automatski kontekst, ćemo mi ovo da radimo kako treba. Ništa, hvala, hvala. ti, nema na čemu i čujemo se za dvije sedmice. Aj zdravo. Ti ja man. Još jedna epizoda iza nas, nadam se da vam se svidjela. A ako vam se svidjela, postoji veoma jednostavan način da nas podržite. Jedina finansijska pomoć koju imamo je ona od Raje sa Patreona. Podržite nas i vi jednostavnom pretplatom na servisu Patreon na adresi patreon.com slash arnelsaric. Još jedan put patreon.com slash arnelsaric. Donacije počinje od samo 1 dolar mjesečno, a doniranje je sigurno, jednostavno i brzo. Nama znači iznimno mnogo. Podrškom na Patreonu podržavate sve podcaste iz radio produkcije, rad portala iznad svake kontrole i onaj koji kuca, te ostale projekte kojima se bavim. Hvala vam i do slušanja.